Dobar dan, Boris Tadić. Dobar dan, gospodine predsjedniče, Goran iz Vranja, tačnije selo Lukovo. Pa smatram se običnim građanom, znači, Srbije, i baš me interesuje taj brzi ulazak u Evropsku uniju, znači, povlastice i sve to dobro što ide za mene i za sve ljude kao što sam ja. Pa, znate kako, ne treba prevelike argumentacije, već samo primjera onih poljoprivrednika ili onih radnika ili onih profesora ili onih studenata u zemljama koje su upravo ušle u Evropsku uniju. Dakle, kada ja sretem predsjednika Rumunije Basesko i pitan ga kakva je situacija u Rumuniji, on meni kaže: Borise, mogu da te obavestim da evo sa 2008. godinom mi više nemamo nezaposlenosti u Rumuniji. A ja se onda setim da je samo pre 3 godine su građevinci iz Rumunije dolazili da rade u Beogradu, a pre 8 godina to je bila najjeftinija radna snaga u Srbiji. Evo, to svi znaju i u Vojvodini i ovim istočnim krajevima naše zemlje. Evo, taj primjer je prosto neverovatan. Dakle, vi takvom brzinom rešavate neke duboke, decenijske muke ili socijalne probleme članstvom u Evropskoj uniji, da je to prosto neverovatno. I to je dobra okolnost. Mogu se premostiti vekovi na neki način takvim instrumentima kao što je učlanjenje u Evropsku uniju. I zato ja vama kažem, Gorane, kao i svakom čoveku u našoj zemlji, nama Evropska unija nije cilj po sebi. I nećemo mi biti srećni samim članstvom Evropskoj uniji, nego je to nama instrument za dosezanje drugih životnih ciljeva.